Uvaženi gledaoci, dobroveče, pratite Centralni dnevnik, ovo su vijesti dana. U Crnoj Gori je izborna tišina u oči jutrašnjih izbora za predsjednika države. U izbornoj trci 7 kandidata. Izbore prate i posmatrači CEMIA i CDTA. Sa projekcijama ćemo izaći 45 minuta nakon zatvaranja biračkih mjesta. Na transplantaciju bubrega u Crnoj Gori čeka ukupno 42 pacijenta, dok se na hemodijalizi nalazi njih 240, kazali za Novu iz kliničkog centra. Iz Ministarstva zdravlja najavljuju saradnju sa turskom klinikom gdje se obavljaju takozvane unakrsne transplantacije. Oni su već započeli taj program, mislim da ćemo i mi naći načina da budemo dio tog programa. Provjeravamo jesmo li dovoljno uradili kako bi suzbili vršnjačko nasilje. U razgovoru za Novu ombudsman Siniša Bjeković kaže da je izvjesno da je manifestacija takvog ponašanja sve radikalnija i ekstremnija. Kad se on javi, čini mi se da je malo pokušaja da se suzbije, više pokušaja da se to relativizuje. Rezultat svega toga, kao što vidite, jeste ovo što nam se dešava. Stižu reakcije na nalog za hapšenje Vladimira Putina koji je izdao Međunarodni krivični sud. Dok Kremlj odbacuje izdatu potjernicu kao besmislenu, predsjednik SAD-a poručuje da Putin mora da odgovara. Očigledno je da je Putin počinio ratne zločine. Sjutra pretežno sunčano do 19 stepeni. U Crnoj Gori je izborna tišina u oči jutrašnjih izbora za predsjednika države. U izbornoj trci je 7 kandidata, a biračka mjesta bit će otvorena od 7 do 20 sati. Izbore prate i posmatrači CEMIA i CDTA. Iz obje nevladine organizacije poručuju građanima da glasaju slobodno. Sa detaljima Aleksandar Babić. Dan u oči vjerovatno najneizvjesnijih predsjedničkih izbora od obnove nezavisnosti 2006. godine u kojima građani biraju između 7 kandidata, u nevladinom sektoru koji će posmatrati izbore vrše se posljednje pripreme kako bi cijeli proces protekao zakonito. Ana Nenezić iz Centra za monitoring i istraživanje objašnjava da građani informacije o mjestu glasanja mogu provjeriti na sajtu birači.me, a ukoliko tu bude problema, postoji još nekoliko opcija koje nudi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Pored uobičajenog web sajta gdje možete provjeriti svoje podatke, njihove poslovnice će raditi tokom izbornog dana, tako da i tamo možete naći podatke. A pored toga postoji broj telefona koji zaista ne znam na pamet, ali možete ga naći na našem sajtu. Imaju 10 operatera, tako da će u svakom trenutku postojati jedan od načina kako se može doći podataka. U CDT-u nisu zadovoljni činjenicom da MUP nije javno saopštio koliko je promijenjenih biračkih mjesta, upozoravaju građane da ne čekaju posljednji moment kako bi provjerili gdje tačno glasaju, kako se ne bi stvarale gužve na biračkim mjestima. Veliki broj građana iz različitih opština nam je javio da su im promijenjena biračka mjesta, da pritom nije nastala promjena bilo kakvog podatka. Dakle, nije došlo do promjene adresa, nije došlo do spajanja, do ukidanja biračkih mjesta i slično. I mi smo tražili od MUP-a da nam javno saopšti broj birača kojima su promijenjena biračka mjesta, po kom osnovu i po kojim opštinama. I umjesto da MUP uoči izbora javno i transparentno cjelokupnoj crnogorskoj javnosti to objasni, oni su nama odlučili da drže, da tako kažem, neke lekcije ko je za šta nadležan. CEMI ima i sajt fairizbori.me putem kojeg građani mogu prijaviti razne nepravilnosti. Dodaju da će se sa prvim rezultatima izaći ubrzo nakon zatvaranja birališta. Tu imamo sve informacije vezane za izbore, mogu se prijavljivati nepravilnosti tokom izbornog dana, zloupotreba državnih resursa, tu ćete imati projekcije izlaznosti, nepravilnosti koje su prijavljene, ali i projekcije rezultata, bit će vezano za naš softver i građani će moći direktno da vide kako se uzorak bude punio, kako se kreću ti rezultati, a sa projekcijama ćemo izaći 45 minuta nakon zatvaranja biračkih mjesta, tako da građani mogu očekivati u 8.45 da će dobiti prve informacije. I vjerujemo da je to jako važno. U oči svakih izbora javljaju se mogućnosti pritiska na građane, zato u CDT-u šalju jasnu poruku.
da sutra sami odluče da li će izaći na izbore i za koga će glasati. Mi smo svi na kraju sami za glasačkog paravana i slobodni smo da podržimo koga god želimo, a važno je znati da apsolutno ne postoji bilo kakav način da neko provjeri ili zna kako su birači glasali. Birališta se otvaraju u 7 sati, a pravo glasa ima 542.154 građana. Predsjednički izbori 19. marta bit će četvrti od obnove nezavisnosti i osmi od uvođenja višepartijskog sistema. Za predsjednika Crne Gore bit će izabran kandidat koji je dobio više od polovine važećih glasova birača. A kandidati na izborima za predsjednika Crne Gore treba da se uzdrže od proglašavanja pobjede dok se ne prebroji svaki glas, rekao je predsjednik Državne izborne komisije Nikola Mugoša. Mugoša je u podcastu CDT-a na pitanje šta će se desiti ako više kandidata proglasi pobjedu, odgovorio da se rezultati moraju sačekati. Svi izborni organi, kaže, imaju svoju ulogu, a od opštinskih izbornih komisija, DIK-a i Ustavnog suda zavisit će rokovi za održavanje drugog kruga. Prethodne izborne procese u Crnoj Gori pratilo je povećanje sajber napada, pa i na predstojećim predsjedničkim izborima moguća slična situacija. Saopštili su iz kabineta ministra javne uprave Maraša Dukaja. Oni su kazali da bez obzira na sam proces, ministarstvo svakodnevno vrši monitoring mreže i infrastrukture kojom upravlja taj resor, kao i da su preduzeli sve neophodne aktivnosti kako bi završili servise. U nastavku dnevnika ostale teme. U Crnoj Gori na transplantaciju bubrega čeka ukupno 42 pacijenta. Dok se na hemodijalizi nalazi njih 240, kazali su za našu televiziju iz kliničkog centra. Dobra vijest stiže iz Ministarstva zdravlja. U pregovorima su, kažu, sa jednom turskom klinikom gdje će moći da se vrše takozvane unakrsne transplantacije. Najavljuju i potpisivanje novog sporazuma sa Hrvatskom. U Crnoj Gori se posljednjih godina bilježi kontinuirani porast broja bubrežnih bolesnika, a taj broj prema riječima nefrologa u Kliničkom centru Crne Gore Elvira Mučića pripisuju sve većoj učestalosti šećerne bolesti i hipertenzije opšte populacije. Kaže da se na hroničnom programu hemodijalize nalazi 240 pacijenata. Kada je u pitanju alternativna metoda zamjene hemodijalize, odnosno transplantacije bubrega, u našoj državi u ovom trenutku čeka preko 40 pacijenata. Na nacionalnoj listi čekanja za transplantaciju bubrega u Crnoj Gori se trenutno nalaze 42 pacijenta. To su pacijenti koji nemaju adekvatnog donora iz kategorije donora koje aktuelni zakon prepoznaje, a što se tiče kategorije donora, trenutni zakonski propisi su takvi da donor može biti srodnik do četvrtog stepena srodstva, a što se tiče nesrodnih davalaca, to su supružnici. No, transplantacija bubrega ne znači potpuno izlječenje, napominje Mučić. To su pacijenti koji budu na hroničnoj, trojnoj imunosupresivnoj terapiji, koji su veoma, veoma osjetljivi na infekcije, na druge, da kažem, stvari koje mogu dovesti do pogoršanja funkcije transplantiranog bubrega i prosto transplantacija bubrega nije metoda koja je rezervisana baš za sve bolesnike. Od 2012. do 2020. godine u kliničkom centru su se do pojave pandemije koronavirusa obavljale transplantacije bubrega kod odraslih pacijenata od živog srodnog donora. No pandemija COVID-19 izazvala je brojne probleme i prepreke u transplantacionoj medicini. Iz Ministarstva zdravlja, međutim, napominju da je ponovo aktivan ugovor sa Eurotransplantom. Trenutno radimo na ozdravljenju tog programa, jer bio je COVID i bile su neke teške godine za nama koje su prosto usporile čitav proces transplantacije. Nažalost, taj program donatorskih kartica nismo razvili tad kad je trebalo, vjerovatno zbog celokupne globalne situacije, da smo i mi negdje tu zbog pandemije se zaustavili. Ćorić kaže da su formirali novo nacionalno tijelo za transplantaciju, te da njega čine ljudi koji učestvuju u samim procesima transplantacije i oni koji mogu da doprinesu tom programu. Isključivo ćemo se baviti tim kako da pokrenemo program donatorskih kartica, jer to je jedini način da vi održite u Eurotransplantu taj nivo koji on zahtijeva, jer vi kad povlačite organe morate organe da dajete. Nažalost, mi smo povukli dosta organa, ali nismo ni jedan organ vratili.
to je nešto na čemu sad intenzivno radimo i mislim da ćemo uspjeti u tome. Iako je još prije 2 godine najavljeno obnavljanje sporazuma Crne Gore i Hrvatske, zahvaljujući kojem bi i naši građani imali ista prava prilikom doniranja organa kao i stanovnici Europske unije, o saradnji između dvije zemlje u oblasti transplantacija ima pomaka. Što se tiče Hrvata, mislim da ćemo u narednom periodu, otprilike za nekih mjesec dana, zaključiti jedan sporazum, memorandum o saradnji za transplantaciju jetre. Mislim da ćemo uspjeti i da naše ljekare povedemo na edukaciju i da njih dovedemo da se oni dodatno edukuju kod nas. Kaže i da su trenutno u intenzivnim pregovorima i sa jednom turskom klinikom, a riječ je o takozvanim unakrsnim transplantacijama. Za sad se javila jedna klinika Turske koja traži saglasnost Ministarstva zdravlja njihove zemlje da to omoguće. Mislim da smo na dobrom putu da to prevaziđemo. Oni su već započeli taj program, mislim da ćemo i mi naći načina da budemo dio tog programa. Iz Ministarstva zdravlja apeluju. Ja bih apelovala na sve ljude koji imaju sluha i razumijevanje, naročito na one koji u svojoj okolini imaju nekog ko čeka na transplantaciju bubrega, da prosto taj program donatorskih kartica moramo pokrenuti. Možda na smrt se procenjuje i mora da prođe određene procedure. Vjerujte, taj pacijent nema načina da nastavi svoj život, a možemo tim organima spasiti mnoge druge živote. Sutkinja za istragu Višeg suda u Podgorici Suzana Mugoša prihvatila je prijedlog specijalnog državnog tužilaštva i odredila pritvor do 30 dana okrivljenima koji su uhapšeni u akciji specijalnog policijskog odjeljenja i SDTA zbog sumnje da su bili dio organizovane kriminalne organizacije, potvrđeno je Novoj iz Višeg suda. Oni se terete za krivična djela, stvaranje kriminalne organizacije, neovlaštena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, pranje novca, izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljeno držanje oružja. Pritvor je određen Mileti Ojdaniću, Vladimiru Bajčetu i Milanu Popoviću, Tihomiru Adžiću i još 11 osumnjičenih. Država ne da može, nego mora da se pozabavi pitanjem vršnjačkog nasilja, poručuje za Novu zaštitnik ljudskih prava i sloboda Siniša Bjeković. Dodaje i sva ozbiljnija istraživanja pokazuju da žene i dalje rijetko prijavljuju nasilnike, a da tome doprinosi reakcija javnosti koja traži opravdanje za počinioca, a ženu vidi kao uzrok, a ne žrtvu. Nije poznato da li je došlo do ekspanzije vršnjačkog nasilja jer za to treba ozbiljna statistička podloga, ali je izvjesno da je manifestacija takvog ponašanja sve radikalnija i ekstremnija, ocijenio je za televiziju Nova ombudsman Siniša Bjeković. Problem je, dodaje, što mi ne prepoznajemo sve oblike nasilja, a najčešće ona matrica koju usvojimo u najranijem uzrastu prati nas do kraja. Upravo je to, čini mi se, odraz trenutačne situacije, to je da se u ovakvim vremenima, pogotovo u vremenima dubokih podjela po svim osnovama u društvu, da se negdje i među najmlađima javlja taj osjećaj netrpeljivosti i kad se on javi, čini mi se da je malo pokušaja da se suzbije, više pokušaja da se to relativizuje. Rezultat svega toga, kao što vidite, jeste ovo što nam se dešava. A u ovome što nam se dešava, država, apeluje Bjeković, ne da može, nego mora da uradi sve da to spriječi. U protivnom, ako bi sada digli ruke i predali se onome što se dešava oko nas, onda bi to značilo da države nema. To je jedan vrlo bitan pokazatelj kako i na koji način se boriti sa ovom pojavom. Ja sam u više navrata, a i sada ću istaći. Mržnja nije zdravo stanje duha. Mržnje je, da to tako iskarikiram, neki vid bolesti u organizmu koji treba otkloniti. U tim najranijim stadijima trebalo bi, mislim, isforsirano sve više govoriti o potrebi tolerancije među mladima. Iako se više govorilo i o nasilju nad ženama, nije i dalje slučaj da žene lakše prijavljuju nasilnika. U svakom slučaju sve ozbiljnije sociološke rasprave, odnosno sociološke istraživanje, nam ukazuju da je vrlo mali broj prijavljenih slučajeva nasilja nad ženama. I ono što je jako važno jeste kako se odnosimo prema različitim oblicima nasilja. Nasilje nije samo fizičko. Nasilje je ekonomsko i psihičko i kako god hoćete. Ukoliko neko nije sposoban da shvati šta su to, ne samo posljedice nasilja, nego šta su to pojavni oblici, na koji način se treba odnositi prema takvim pojavnim oblicima, onda je to svakako problem koji treba da zabrine. A ako se u takvoj ulozi jave i oni koji bi trebalo da budu nosioci intelektualne misli u jednoj državi ili ako to treba da budu promoteri najvećih vrijednosti u jednoj državi, onda je to tek razlog za brigu. Problem je, ističe Bjeković, što u kontinuitetu posljednjih godina svjedočimo raznim oblicima mizoginog ponašanja bez adekvatne reakcije.
Reakcija jednog dijela javnosti, to ne malog dijela javnosti, bila takva da su uvijek nalazili razlog za opravdanje onoga ko se poslužio takvim vidom komunikacije. A sa druge strane, nije rijetkost bila da se žene stave u kontekst, rekao bih, uzroka nasilja, a ne ono što je realno bilo žrtva. Uoči nadolazećih izbornih procesa, zaštitnik ljudskih prava i sloboda apeluje i na građane da nasilje nije rješenje ni jednog konflikta, te dodaje da im to ovog puta poručuju i oni kojima će pokloniti svoje povjerenje. Da jednom shvate da i političari pokazuju trend, što se više bliži dan D, dan izbora, pokazuju trend da žele biti miroljubivi, da žele na neki način da prevaziđu podjele i da žele da to bude nekakva matrica ponašanja, uslovno rečeno, vladanja onoga ko bude pobjedio na ovim predsjedničkim izborima. Eto, našim građanima, građankama koji su uvijek više, čini mi se, zapaljeni u tim političkim procesima nego oni kojima bukvalno taj interes zavisi od tih građana, eto im prilika da shvate da izbori nisu ništa drugo do politička utakmica. Na redu su vijesti iz regiona. Dijalog Beograda i Prištine na najvišem nivou nastavio se u Ohridu pod okriljem Evropske unije, a u fokusu sastanka je finalizacija implementacionog aneksa sporazuma o putu ka normalizaciji odnosa Kosova i Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Albin Kurti sastali su se sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku Josepom Boreljom i specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Vučić i Kurti usmeno su se saglasili sa tim sporazumom na prethodnom sastanku 27. februara u Briselu, ali je prema riječima Borelja ostalo da se dogovore o mapi puta za njegovu primjenu. U oči puta za Ohrid Vučić je kazao da danas želi da razgovara o normalizaciji odnosa i o tome da Srbi i Albanci mogu normalno da komuniciraju i ponovio da ništa neće potpisati. Još jedna tema iz regiona. Skok cijena i rast kamatnih stopa nije zaobišao ni Bosnu i Hercegovinu. Kako na to reaguju građani te zemlje u priči Nove BiH? Za Ekrema iz Sarajeva krediti su dugogodišnja svakodnevnica, jer život se drugačije, kaže, živjeti ne može. Čitav sam život bio kreditno i dan danas sam kreditno zadužen. Jedan digneš, drugi vratiš, sve tako to ide, nema šta Uglavnom, ako nešto misliš sebi da priuštiš, moraš kreditom to raditi, to je tako. I ništa to ne bi bilo toliko problematično da kamate svako malo ne rastu. Jedina sreća u nesreći za njega je što iznosi koje je posuđio od banaka i nisu tako veliki. A ja te kredite sa suprugom prelamam, dižem, ja znam kako i dižem, ja znam kako prelamam. Kako stvari sada stoje, čini se da će prelamanje kredita i za mnoge u našoj zemlji biti prvi sljedeći potez, zato što su kamatne stope ponovo u porastu. Barem u eurozoni, one će sa 3 porasti na 3,5% i rašće i dalje sve dok se inflacija ne stavi pod kontrolu. Ali ne zaboravimo da je ovo povećanje kamatnih stopa na depozite, a u BiH još uvijek nema velikih, gotovo minorne promjene su povećanje kamatnih stopa na depozite, što automatski znači da sa te depozitne strane ne utiče se u BiH na smanjenje inflacije. Zbog toga, mnogi su s razlogom sada zabrinuti, a evo ko bi se i opravdano trebao plašiti. Prvo trebaju strahovati svi oni građani koji dižu ili će dizati kredite, a glavnicu potroše bez gotovo ikakvog razloga, znači potroše novac koji nemaju za ono što im ne treba i kolika god kamata bila, njima je velika. Oni građani koji dižu kredite i investiraju prave stvari, bez obzira na ovu relativno visoku kamatu, obzirom da je inflacija 2 do 3 puta veća, oni čak u ovim uvjetima profitiraju. Sa 0,5% rasta Centralna Evropska banka hvata se u koštac sa inflacijom koja, čini se, nikada nije bila ovako visoka. Međutim, iako se očekivalo da bi zbog problema sa Credit Suisse, Evropska centralna banka od povećanja kamatne stope trebala odustati, do toga nije došlo. To će svakako drasti na domaće tržišne uslove. Međutim, dakle, kada govorimo o korisnicima kredita, nema nekog razloga da se pravi značajna panika. Preporučujem da svaki od korisnika analizira dakle, postojeće kreditne uslove. U Entitetskoj agenciji za bankarstvo na ovakve scenarije kažu ne treba reagovati panično. Znači, rast kamatnih stopa nije ništa drugo nego mjera da se drugo ekonomsko zlo obuzda, a to je u ovom momentu inflacija.
U svim ovim periodima, opet napominjemo, stanje u Bosni i Hercegovini bilo stabilno i jedan od osnovnih razloga je i stabilna monetarna politika. Ipak, ako razmišljate o podizanju kredita, dobro je znati da većih skokova ne bi trebalo biti. Enormne poremećaje zaista ne treba očekivati i ono što je bitno, nema razloga za zabrinutost i paniku. Ali ostaje stalni razlog da vi u odnosu, kao što smo malo prije napomenuli, u odnosu na vaš kućni budžet, vaše lične projekcije, vidite šta je za vas bolje. Zato je važno, savjetuje struka, nijedan pasus iz kreditnih ugovora prije potpisivanja ne preskakati, jer aktuelna situacija diktira i svaki naredni potez bankarskog sektora. Tahir Žustra, TV Nova, Sarajevo. U nastavku vijesti sa međunarodne scene pristižu reakcije na nalog za hapšenje ruskog lidera Vladimira Putina, koji je izdao Međunarodni krivični sud, dok Kremlj odbacuje izdatu potjernicu kao besmislenu. Predsjednik SAD-a Joseph Biden kaže da je jasno da je Putin počinio ratne zločine i da treba da odgovara. Zelenski stava da je odluka suda istorijska. Američki predsjednik Joseph Biden izjavio je da je ruski predsjednik Vladimir Putin počinio ratne zločine te da je odluka Međunarodnog krivičnog suda opravdana. Mislim da je to opravdano. Problem je što sud ne priznaju svi, uključujući i nas, ali mislim da je poslao snažnu poruku. Očigledno je da je Putin počinio ratne zločine. I ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ocijenio je odluku Međunarodnog krivičnog suda kao istorijsku. Država terorista. Šef terorističke države zvanično je postao osumnjičen za ratni zločin. U krivičnom postupku koji istražuju naši policajci već je zabilježeno više od 16.000 slučajeva prisilne deportacije ukrajinske djece od strane okupatora. Stvarni broj može biti mnogo veći. Za zvaničnu Moskvu nalog za hapšenje ruskog predsjednika je neprihvatljiv jer smatraju da je odluka sada nevažeća. Smatramo formulaciju nečuvenom i neprihvatljivom. Rusija, kao i brojne države, ne priznaje nadležnost ovog suda i shodno tome ovakve odluke su ništave za Rusku federaciju. Ovo je snažan udarac Putinovom prestižu, slika je krajnje očigledna, Zapad u potpunosti mrzi Rusiju. Međunarodni sud izdao je potjernicu za ruskim predsjednikom optužujući ga da je odgovoran za ratne zločine u Ukrajini. Sud sa sjedištem u Hagu izdao je potjernicu za Putinom zbog sumnje na protivpravno protjerivanje djece i protivpravno premještanje ljudi sa ukrajinske teritorije u Rusku federaciju. Sjeverna Koreja tvrdi da se oko 800.000 njihovih građana, studenata i radnika dobrovoljno prijavilo u vojsku kako bi se borili protiv Sjedinjenih Američkih Država, objavio je državni list. Ta je objava uslijedila nakon što je Sjeverna Koreja u četvrtak lansirala interkontinentalnu balističku raketu Hwasong-17 kao odgovor na vojne vježbe SAD-a i Južne Koreje. Sjevernokorejske balističke rakete zabranjene su rezolucijama Vijeća sigurnosti UN-a i posljednje lansiranje osudile su vlade u Seulu, Vašingtonu i Tokiju. Njemački kancelar Olaf Scholz posjetio je Tokiju gdje se sastao sa japanskim premijerom Fumijom Kishidom. Scholz je istakao da ove dvije zemlje dijele iste demokratske principe. Tema ekonomske bezbjednosti bila je u centru naših diskusija. Ruska invazija na Ukrajinu kao i pandemija koronavirusa prije toga učinile su nas svjesnim poteškoća koje mogu nastati kada je previše ekonomskih zavisnosti u kritičnim oblastima. Scholz i Kishida sastali su se kako bi ojačali ekonomske i odbrambene veze uoči rata u Ukrajini, ali razgovarali su i o predstojećem samitu G7, čiji će domaćin u maju biti Japan. Više od 10.000 tona prikupljenog smeća nalazi se na ulicama Pariza zbog štrajka radnika gradske čistoće, saopštile su gradske vlasti. Rješenje je da vlasti promijene stavove i saslušaju ljude, jer ovo što se dešava je ozbiljno i bit će radikalizacije. A zato je odgovorna vlada. To smrdi, smeće treba pokupiti što prije, iako su ljudi u pravu što demonstriraju. Radnici čistoće kao i drugih profesija danima štrajkuju protiv reforme penzionog sistema koja predviđa kasni odlazak u penziju sa 64 umjesto 62 godine, kao što je bilo do sada. U nastavku vraćamo se domaćim temama. Ne postoji dovoljan nivo svijesti o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, kažu u razgovoru za Novu, lica koja pripadaju ovoj grupaciji. Ipak među poslodavcima postoje i svijetli primjeri. Jelena Stanković. Stop.
stvarno sam srećna i zadovoljna svojim poslom. Što smatram da sam jedna od rijetkih, jer danas velika većina ljudi radi zato što mora, a ne zato što voli svoj posao. Tako da tu sam baš srećna i zadovoljna. Za kamere Nove priča da je pad sa nekoliko metara visine, nakon kojeg je stekla invaliditet, promijenio njen život i radne sposobnosti. Po samom dolasku započela sam šestomjesečnu obuku kroz više sektora u firmi i tako negdje stekla nova znanja i vještine. Unaprijedila sam se svoju informatičku pismenost i naučila mnogo toga u poslovanju konkretno naše firme. Prilagođavanjem radnog mjesta, govori Andrea, svaka osoba sa invaliditetom mogla bi dobiti priliku da bude ravnopravan radnik sa ostalima. Prilagođavanje radnog mjesta mislim da je najveći problem u Crnoj Gori, samim tim što negdje malo poslodavaca ima obzira, da kažem, prema osobama sa invaliditetom. Kamen spoticanja na putu do posla je, kažu u Savezu slijepih Crne Gore, i stav većine poslodavaca da neko ko ima invaliditet ima smanjenu poslovnu sposobnost. Invaliditet nije nešto što može da odmah bude asocijacija na nečiju radnu sposobnost, već je osobama sa invaliditetom neophodno da im se obezbijede adekvatni uslovi rada, a tu mislim na adekvatnu opremu, na obezbeđivanje pristupačnosti objekata u kojima rade i obezbeđivanje pristupačnih informacija. Kada se ispune ti uslovi, da osobe sa invaliditetom mogu da budu jednako kvalitetni. Ovo potvrđuju i poslodavci koji su imali sluha za osobe sa invaliditetom. Osobe sa invaliditetom su zaposleni baš kao i svaki drugi i svaki od njih, baš kao i svaki zaposleni u kompaniji, zahtjeva individualan pristup. Prilagođavamo, da kažem, radna mjesta, radne zadatke i radno vrijeme u skladu sa mogućnostima kako svakog zaposlenog, tako i osoba sa invaliditetom. Zašto bi poslodavci trebali zapošljavati osobe sa invaliditetom? Upravo iz razloga poslodavci bi trebali da zapošljavaju osobe sa invaliditetom upravo iz razloga što na taj način doprinose jačanju jedne ranjive grupe stanovništva, a sa druge strane što rad sa njima i rad na njihovom ličnom rastu i razvoju, kako i profesionalnom rastu i razvoju, doprinosi do toga da postanu veoma cijenjeni i lojalni zaposleni. Ponoš podsjeća i da država refundira 75% bruto zarade osobe sa invaliditetom, no iz Udruženja mladih sa hendikepom kažu da novac se nerijetko kasni, što potvrđuju i u Savezu slijepih Crne Gore. Dok iz Zavoda za zapošljavanje čekamo odgovor, nezvanično za Novu kažu da je ovakva praksa postojala, ali da stvari idu na bolje. Na redu je sport sa nama u studiju Milutin Grgur. Milutine, kako su prošle rukometašice budućnosti danas? Poražena je Ivana od FTC-a, očekivano, ali bile su vrlo dobre. Budućnost BMAX FTC 24-28 u prvom od dva meča osmine finala Lige šampiona. Mađarski tim je opravdao ulogu favorita, mada naše šampionke nijesu uzmakle ni jednog trena. Izjednačen prvi dio meča i plus dva za gošće 15-13. U nastavku Ferencvaroš znatno bolji, trenutno viši nivo kvaliteta, donio im je u par navrata i plus pet. Budućnost uzvratila, ali ipak na kraju 24-28. Pobjeda FTC-a, u čijim je redovima najbolja bila Holanđanka Malenstein sa 7 pogodaka. Najbolja na utakmici Rajčević sa 9 golova. Revanš je za 7 dana. Danas u Ligi šampiona još Storhamar Odense, a sjutra Krim Rapid i Brest Esbjerg. Direktno u četvrtfinale plasirali se Đer, Bukurešt Metz i Kristijanstad. Uoči pauze zbog akcija naših fudbalskih selekcija igra se i igralo se na prvoligaškim i drugoligaškim terenima derbi 26. kola Meridian Bet prve lige u Petrovcu, domaćin sa Sutjeskom, u derbiju druge lige Komberane 0-1. U našem elitnom takmičenju Jedinstvo Dečić 0-0, Jezero Budućnost 1-2, golovi Grbića i Lucera iz Argentine za goste, gol za domaćine dao Tošković, Arsenal Rudar, iznenađenje 0-1, presudio Janketić, u 18 sati počeli Mornar Iskra i Petrovac Sutjeska, trenutno na tim utakmicama nema pogodaka.
Mornar Barsko Zlato u 22. kolu ABA lige poražen u Splitu 80-91, FMP Zadar 112-87. Odgođen je meč Budućnost Partizan, a sjutra SC Derbi gost Crvenoj zvezdi. Samo prvi period u Splitu bio je izjednačen. Domaćin potom dodao gas, stizao i do plus 18 i upisao 9. trijumf u sezoni. Lider Dalmatinaca bio je Mavra koji je postigao 20 poena. Nelson i Šoter dodali su po 15, a Runjić 11. U sastavu ekipe iz Barana efikasni Pecarski sa 18 poena. Jones je postigao 14, Vranješ dodao 11, Goldvajer 10. Mornaru je ovo bio 14. poraz u sezoni. Danas u ABA ligi MZT Igokea i CDVita Olimpija Cibona. Okončana je još jedna runda Evrolige košarkaša. Crvena zvezda nemoćna u Barceloni. Alba u njemačkom derbiju bolja od Bajerna. Na NBA sceni drama u Chicagu i rekord. Novi poraz aktuelnog šampiona. Barcelona je savladala Crvenu zvezdu 85-79 i treća je sa skorom 19-10. Lider Olimpija Kos ima dvije, a drugoplasirani Real pobjedu više. Katalonci su opravdali ulogu favorita, ali su imali mnogo problema s timom naših Ivanovića, koji je sve vrijeme prijetio, ali je poklekao u posljednja dva minuta. Mirotić i Veseli sa po 21 poenom najbolji u pobjedničkoj ekipi, a u gostujućoj Kampaco sa 24. Nikola Ivanović ubacio je 6 poena zvezda, sve dalje od play-offa, 14. je sa 12 pobjeda i 17 poraza. Bayern je kažnjen u posljednjoj sekundi meča sa Albom, pogodio je Valec za 76-75. Bio je ovo tek osmi trijumf Berlinaca, u čijim redovima je dominirao Lo sa 16 poena, zatim iz Minhena, koji je na poziciji 15 sa 11 pobjeda, Winston postigao 14 poena. Sinoć je u Chicagu ispisana istorija jer su DeRozan i Lavin ubacili zajedno 88 poena Minnesota u trijumfu Bullsa 139-131 nakon dva produžetka i tako nadmašili dosadašnji najbolji kombinovani učinak Jordana i Granta. DeRozan se zaustavio na brojci 49, Lavin je postigao 10 poena manje. Naš Vučević još jedan double-double, 21 poen i 11 skokova. Veliku pobjedu slavila Atlanta, porazila je aktuelnog šampiona Golden State 127-119. Bogdan Bogdanović 14 poena, Trae Young najviše u pobjedničkom sastavu 25 i 12 asistencija. Steph Curry za Warriors-e 31 poena. Lider zapada Denver večera sa New Yorkom nakon trijumfa nad Detroitom. Italija je ugostila najbolje jedriličare Evrope. Naši, Milivoj Dukić, 20, Ilija Marković, 49 i u konkurenciji 62 takmičara u klasi Ilka 7. Zlato i srebro za Hrvate, Stipanovića i Jurišića. Bronza Austrijancu Virnu. Finiš je sezone zimskih sportova. Evo novosti iz pretposljednjeg takmičarskog dana u alpskom skijanju. Posljednji slalom sezone u ženskoj konkurenciji pripao je Slovakinji Petri Vlhovoj. U Andori je slavila treći put u sezoni, 29. u karijeri. Ispred izvrsne Hrvatice Popović sporija bila 43 stotinke za prvi podijum u karijeri, dok je na trećem mjestu završila Amerikanka Šifrin, najbolja slalomašica i pobjednica svjetskog kupa. Sjutra u Zeldeu dame će da voze veleslalom. U muškoj konkurenciji na rasporedu bio upravo veleslalom i obilježio ga je, kao i cijelu sezonu, čudesni Marko Odermatt. Švajcarac je od danas rekorder po broju poena u jednoj sezoni svjetskog kupa. Briljantne dvije vožnje i nevjerovatne 2 sekunde 11 stotinki prednosti u odnosu na Kristoffersena iz Norveške donijele su mu 13. slavlje u ovom ciklusu, 24. u karijeri, 2042 boda u svjetskom kupu za mali kristalni globus u veleslalomu i super veleslalomu i treće mjesto u spustu. Treći danas Austrijanac Švarc, Kranjec Slovenija 11, Zupčić Hrvatska 13, skijaši sjutra za kraj voziće slalomske trke. Još za kraj na letaonici u norveškom Vikersundu novi trijumf domaćeg Asa Graneruda, Kraft Austrija drugi, njegov sunarodnik Čofenik završio na trećem mjestu, Slovenac Lanišek peti. U Indian Wellsu, muškom polufinalu velikog teniskog turnira, večeras Rus Medvedev s Amerikancem Tiafoom, Španac Alcaraz i Italijan Ziner su drugi par. U ženskom finalu sjutra na američkom kontinentu Rybakina Kazahstan, Zabalenka Bjelorusija. O sportu u centralnom dnevniku večeras. To je sve. Ivka, izvoli.
Hvala Milutine, mi se podsjećamo vijesti dana. U Crnoj Gori je izborna tišina uoči jutrašnjih izbora za predsjednika države. U izbornoj trci 7 kandidata. Izbore prate i posmatrači CEMIA i CDTA. Na transplantaciju bubrega u Crnoj Gori čeka ukupno 42 pacijenta, dok se na hemodijalizi nalazi njih 240, kazali za Novu iz kliničkog centra. Iz Ministarstva zdravlja najavljuju saradnju sa turskom klinikom gdje se obavljaju takozvane unakrsne transplantacije. Provjeravamo jesmo li dovoljno uradili kako bi suzbili vršnjačko nasilje. U razgovoru za Novu ombudsman Siniša Bjeković kaže da je izvjesno da je manifestacija takvog ponašanja sve radikalnija i ekstremnija. Stižu reakcije na nalog za hapšenje Vladimira Putina koji je izdao Međunarodni krivični sud. Dok Kremlj odbacuje izdatu potjernicu kao besmislenu, predsjednik SAD-a poručuje da Putin mora da odgovara. S jutra pretežno sunčano do 19 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. Hvala na pažnju.